Sa nama jutros profesorica Sabina Ahmetagić iz Mišovite srednje škole Gračanica. Profesorice, dobro vam jutro. Dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i vama. Evo danas, osim početka drugog polugodišta, poseban je dan za vašu školu. Očekujte posjetu resornog ministra vezano za završetak prve faze projekta o kojem se mnogo govorilo i dosta toga se uradilo, a u pitanju je tehnološki centar. Tako je. Naš tehnološki centar je već završena je prva faza rada. Otprilike prije godinu dana smo počeli sa tim projektom i danas evo očekujemo u ovoj fazi, da tako kažemo, još nije završeno, očekujemo posjetu ministra, kako ste rekli, premijera i mislim da će još doći sa njim. Dakle, delegacija vlade Tuzlanskog kantona. Tako je. Dakle, oni su također, da to naravno kažemo, velika podrška svem ovome, dakle, sve vezano za projekat, ali podršku ste imali od grada Gračanica i lokalnih privrednika, je li tako? Tako je. Prije godinu dana kad smo ušli u ovaj projekat i krenulo je sa tim nekim spontanim razgovorima sa privrednicima i imali smo naravno veliku podršku većine njih, lokalne zajednice grada Gračanice, ministra, ministarstva, vlade, kantona. Većina njih kojima smo se obratili pozitivno su nam odgovorili i dali nam ogromnu podršku. Ovim projektom vidite ka cilju da budete savremena škola za 21. vijek, je li tako? Naravno, cilj našeg tehnološkog centra je obuka učenika na savremenim mašinama u skladu sa potrebama tržišta. Mi želimo da se naši učenici obuče u onome što je trenutno trend u svijetu. Naravno, u drugim državama je to možda i više prisutno. Tu je CNC programiranje, robotika, CAD/CAM sistemi, Arduino programiranje, hidraulika, pneumatika i sl. Kažete nam nastavno osoblje i sve edukacije, kada će taj centar u stvari zaživjeti? Ova prva faza je li dovoljna da se počne učiti na tim mašinama? Prva faza jeste dovoljna. Centar nije završen u potpunosti i centar naravno u smislu nekog završetka neće nikad biti završen jer ćemo mi uvijek nastojati da budemo u trendu, uvijek ćemo zanavljati resurse našeg centra, znači ono što je trenutno na tržištu nastojat ćemo da nabavimo u centar, a nastavnici kao i učenici naravno moraju da prate tehnologije i tehnike, naučna dostignuća, pa ćemo uvijek biti spremni na neku dodatnu edukaciju. I zbog toga ste radili na recenziji nastavnih planova i programa, je li tako? U toku su radovi na inovacijama nastavnih planova, to je u saradnji, odnosno Pedagoški zavod, ministarstvo i mi nastavnici radimo na inovativnim nastavnim planovima i programima i nastojimo da obuhvatimo ono što je trenutno u svijetu, bar koliko je u našoj mogućnosti. Kakve su reakcije učenika? To vas moram pitati. Učenici svaki dan pitaju kad ćemo mi tamo, hoćemo li mi moći tamo i naravno morali smo da ih odvedemo u nekim fazama da uđu, da vide šta je došlo, šta smo nabavili i poznate uvijek dječja radoznalost je prisutna. Ono što je najbitnije je da će ta radoznalost donijeti dobre rezultate s obzirom da je takva zainteresovanost i da se raduju, da imaju jedan takav centar, tehnološki centar i vjerujemo da će na osnovu tog znanja, iskustva i praktičnog rada izrasti, odnosno izaći sa ogromnim znanjem iz vaše škole. Mi se nadamo i to nam je cilj, znači da se učenici dovoljno obuče i pripreme u programiranju, u radu na tim CNC mašinama, tako da jednog dana kada dođu u kompanije na svoje radna mjesta, da će biti dovoljno pripremljeni da se onaj period njihove obuke ili, kako mi to volimo reći, neki pripravnički staž da se skrati na minimalnu moguću mjeru.
I kao što sam kazala na početku, danas prvi dan drugog polugodišta, kada očekujete posjetu delegacije vlade Tuzlanskog kantona? Pa najavili su oko 12 sati da će doći kod nas, tako da nadamo se da ćemo naći i motivaciju za našu dalju saradnju sa njima. Podrška uvijek treba i naravno bez podrške ništa. Hvala vam što ste jutro svi izdvojili vrijeme, javili se u jutarnji program i evo, čestitke sve naravno na svemu što ste postigli i što evo, imate u planu da postignete u narednom periodu kada je edukacija kako učenika, tako i nastavnog osoblja u pitanju u Mješovitoj srednjoj školi Gračanica. Mi ćemo naravno pratiti taj vaš razvoj i tehnološki i vjerujem upoznati neke od učenika koji izraze najveće interesovanje da što više nauče na tim savremenim mašinama. Hvala vama. Mi se nadamo da će ovaj naš tehnološki centar postati primjer dobre prakse kako u našoj školi, tako i u široj okolini. Sigurni smo u to. Hvala za gostovanje, odnosno hvala za javljanje.